NATO priprema više kopnenih koridora preko kojih bi trupe i tehnika SAD-a mogle brzo da dođu do fronta u Evropi u slučaju sukoba sa Rusijom, piše britanski Telegraf. List navodi da bi američki vojnici u Evropu stigli preko jedne od pet evropskih luka odakle bi se kretali u napred planiranim logističkim rutama. Postojeći planovi predviđaju da američke trupe sleću u holandske luke pre nego što se ukrcaju na vozove koji bi ih prevozili preko Nemačke do Poljske. Vojnici SAD-a bili bi u tom slučaju poslati u luku Rotterdam pre nego što bi bili transportovani na istok, piše Telegraf. Kako se navodi, planirano je i angažovanje luka u Italiji, Grčkoj i Turskoj. Šef logističke komande NATO Aleksandar Solfrank izjavio je za Telegraf da se, kada se analizira ruski rat u Ukrajini, vidi da je Rusija napala ukrajinske logističke baze. To mora da dovede do zaključaka da je jasno da ogromne logističke baze kakve su nam poznate iz Afganistana i Iraka više nisu moguće jer će biti napadnute i uništene veoma rano u sukobu, rekao je Solfrank. Podsjetimo, načelnik generalštaba norveške vojske general Erik Kristoffersen smatra da NATO ima rok od 2 do 3 godine da se pripremi za rat sa Rusijom. On je ukazao na to da će Moskva trebati neko vreme da se oporavi od Ukrajine, što daje prostor saveznicima u NATO-u da u naredne 2 do 3 godine obnove svoje zalihe i snage, istovremeno podržavajući Ukrajinu.